Hrvatska poljoprivredna komora provodi projekt ZPP za tebe, koji je sufinanciran od strane Europske komisije. Projekt je odobren iz natječaja komisije potpora mjerama informiranja koje se odnose na zajedničku poljoprivrednu politiku za 2018. godinu. Cilj je projekta informirati mlade i poljoprivredne proizvođače, ali i širu javnost o zajedničkoj poljoprivrednoj politici Europske unije, o programima i mjerama koje se provode, te načinu kako Europska komisija kreira svoje poljoprivredne politike. Obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo Ivković iz Zagreba jedan je od uspješnih projekata financiranih iz Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj, koje je Vijeće za odabir projekata u sastavu predstavnika iz Ministarstva poljoprivrede, Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju, Agronomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu te Hrvatske poljoprivredne komore odabralo za predstavljanje. OPG Ivković postoji još od davne 1976. godine, kada je Frane Ivković krenuo s uzgojem jabuka. S vremenom se orijentirao na proizvodnju 100% prirodnog soka od jabuka, na čemu mu je bazirano gotovo cjelokupno poslovanje. Svu jabuku pretvaram u 100% prirodni jabučni sok, jer sam uvidio da tu imam jednu dodatnu vrijednost i da na taj način mogu, s obzirom na krizu jabuke koja je u posljednjih 2-3 godine i radi elementarnih nepogoda, ja sam još ranije, prije 15 godina, se odlučio svu svoju jabuku prerađivati u 100% prirodni sok od jabuke. Projektom ulaganja u rekonstrukciju i modernizaciju te povećanje konkurentnosti, Frane se prijavio na mjeru Ruralna operacija 4.1.1, restrukturiranje, modernizacija i povećanje konkurentnosti poljoprivrednih gospodarstava, koje se vodi pod sektorom voća i povrća, stočarstva i peradarstva. Tako je za projekt vrijedan gotovo 690, bespovratno dobio gotovo 390.000 kuna. Da se javim na tu mjeru radi toga što mi je potreban jedan suvremeni traktor koji ima certifikat da ne zagađuje okoliš, zatim i dostavno vozilo, malčer također i atomizer koji je vrhunske kvalitete, a to mi je upravo omogućilo da povećavam efikasnost i da na neki način što jeftinije proizvodim konačni rezultat, a to je jabuka, radi toga što su ti strojevi visoke kvalitete i mogu u jedinici vremena obraditi daleko veću površinu nego oni stariji strojevi. Od gospodarstva na kojem su radili samo članovi obitelji i prijatelji, OPG Ivković tako je izrastao u pravi proizvodni pogon, zahvaljujući fondovima Europske unije i sredstvima koje je iz njih dobio. Nakon realizacije ovoga projekta uspio sam zaposliti 6 novih radnika, tako da danas zapravo s tih 6 novih radnika mogu na vrijeme sve obavljati poslove što se tiče i u proizvodnji jabuka i u proizvodnji 100% prirodnog soka. I mislim da je cilj da na svim takvim projektima je novo zaposleni ljudi koji će raditi u toj proizvodnji. Tako sam i ja sam zadovoljan s tim što sam zaposlio. Ako realiziramo dodatnu kapacitete za proizvodnju soka, onda bi u budućnosti trebalo zaposliti još bar 1-4 radnika, tako da bi na mom obiteljskom gospodarstvu bilo ukupno oko 10 novo zaposlenih ljudi. Zahvaljujući financiranju prijavljenog projekta, povećana je kvaliteta i rodnost jabuka. Osigurano je lakše održavanje nasada uz natapanje i protugradnu obranu od tuče, kao i ranije spomenuta modernija mehanizacija, koja osim kvalitetnije proizvodnje čuva okoliš, ali i zapošljava dodatnih 6 radnika. Sve je to omogućilo Frani Ivkoviću i njegovom obiteljskom gospodarstvu da postanu i ostanu konkurentni, ubrzaju i prošire proizvodnju, te još dugo omogućavaju pristup 100% prirodnom, ekološkom i zdravom soku od jabuka.